mi smo ovde da jasno uputimo poruku svima da Srbija neće dozvoliti da dolina Jadra ostane bez stanovništva i bez svoje plodne zemlje. Prve reakcije protivnika ideje o eksploataciji litijuma u Srbiji su da je jučerašnja odluka Ustavnog suda o proglašenju neustavnim stopiranje projekta Jadar sinhronizovana i ekspresno doneta u koordinaciji sa političkim vlastima i kompanijom Rio Tinto. Međutim, to ne znači da ta odluka jeste manje šokantna zbog toga, bez obzira na naša predznanja, i ona otvara mnogo novih pitanja. Mi zaista smatramo da ovom odlukom jeste izvršena neka vrsta državnog udara, ali ne onog tipičnog kada se smenjuju vladajući režimi, nego je ovaj put izvršen državni udar na narod Srbije, ako smem slobodno tako da kažem, koji je više puta i konstantno, naročito u poslednjih 5 godina, od kada smo mi, koliko dugo i vodimo ovu borbu, konstantno pokazuje svoju volju. Podsjetimo na priču o litijumu je navodno stavljena tačka kada je vlada Srbije odlučila da u januaru 2022. ukine uredbu o utvrđivanju prostornog plana za realizaciju projekta Jadar i poništi sve akte u vezi sa tim, što je javnosti nakon protesta ekoloških organizacija i dela građana saopštila tadašnja predsjednica vlade Ana Brnabić. Ovde se ne radi samo o volji naroda Srbije koja je proizišla onako, probudili smo se jednog jutra pa nećemo. Naše odbijanje na pristajanje na takav jedan projekat jeste vrlo argumentovano, vrlo potkrepljeno dokazima i činjenicama. Utisak je tokom poslednje 2 godine da je stopiranje projekta samo privremeno i da će i kompanija Rio Tinto i država učiniti sve da iskoriste litijum kao šansu koja se ne propušta. A Limpić tvrdi da je ilegalno bilo i samo usvajanje prostornog plana područja posebne namene za projekat Jadar uredbom vlade Srbije 2020. U trenutku usvajanja prostornog plana područja posebne namene za projekat Jadar nije postojala sva neophodna dokumentacija da bi se takav jedan projekat stavio u prostorni plan. Nisu u tom trenutku bile overene rudne rezerve. Mi i danas nemamo overene rudne rezerve u potpunosti, nego samo B i C, ali ajde da ne idem sad u detalje. Ni tada nije bila gotova studija izvodljivosti, kao što kompanija tvrdi da nije gotova ni danas. Ono što danas oni pokušavaju kroz medije da proture jesu nekakvi nacrtini ili studije, negde ih zovu nacrtima, negde studijama, međutim, šta god da je, to je ilegalno. Veliki broj građana, posebno onih koji tamo žive, a i iz drugih delova Srbije, i dalje se protive ovom projektu. U Loznici je 28. juna održan veliki protest ekoloških organizacija Ne damo Jadar, sa kojeg je iznet jedan zahtev: zabrana geoloških istraživanja i eksploatacija litijuma i bora u Srbiji. Rok za ispunjenje njihovog zahteva je 40 dana, a ukoliko on ne bude ispunjen, najavljuju blokadu Srbije.